Počinje novi projekat za podršku gluvim ženama. Sa velikim zadovoljstvom obaveštavamo vas da naša organizacija započinje realizaciju projekta Znak za zaštitu Prepoznaj nasilje, reaguj. Uz finansijsku podršku kabineta ministarke bez portfelja, zadužene za koordinaciju aktivnosti u oblasti rodne ravnopravnosti, sprečavanja nasilja nad ženama i ekonomskog i političkog osnaživanja žena. Cilj projekta. Projekat pruža podršku gluvim ženama koje su u riziku od porodičnog i rodno zasnovanog nasilja. Cilj je uklanjanje komunikacionih barijera, omogućavanje pristupa informacija na znakovnom jeziku i obezbeđivanje dostupnih mehanizama zaštite. Šta radimo? Organizujemo edukativne radionice za gluve žene uz podršku pravnika i tumača za znakovni jezik. Informišemo o pravima, zakonskoj zaštiti i mehanizmima podrške. Pripremamo brošure sa pravnim savetima i praktičnim informacijama prilagođene gluvim osobama sa QR kodovima ka video materijalima na znakovnom jeziku. Uključujemo zajednicu kroz kampanje na društvenim mrežama i završni događaj za povezivanje gluvih žena sa institucijama sistema zaštite. Pratite naše aktivnosti i uključite se u podizanje svesti o višestrukoj ranjivosti gluvih osoba i potrebi za sistemskom podrškom.